Mladenovački protest na najlepši mogući način završio je kalendarsku i takmičarsku godinu. Svakako razlog za zadovoljstvo ima prvi čovjek kluba, Nikola Protić, pogotovo posle državnog prvenstva. Pa kao što smo najavljivali, još mi smo krenuli s pripremama od 1. jula za ovo prvenstvo države koje je održano juče u Šumicama uz učešće 110 klubova iz Srbije. I ja, kao što sam najavljivao više puta, naši takmičari su ovog puta pokazali da su najbolji u državi i na koga sam računao da osvoji prvo mesto u tri različite uzrasne kategorije. Oni su i osvojili prvenstvo države. U kadetskoj konkurenciji Mladenović Milan je bio prvi, u juniorskoj Drča Jovana je odbranila titulu prvaka države od prošle godine i za mlađe seniorke Kovačević Marija je ubedljivo bila prva u teškoj kategoriji i opravdali su moje poverenje, a i ulože veliki trud. Da podsjetim, mi smo učestvovali na puno kontrolnih turnira, kako domaćih, tako i međunarodnih, i treniralo se celo leto i oni su na kraju ispoštovali kompletnu taktiku koju sam ja pred njih postavio i osvojili prvenstvo države. I ja mislim da smo sa ova tri zlata pojedinačna najuspešniji klub u državi što se tiče kadeta, juniora i mlađih seniora. Sada sasvim sigurno okrećete se onome što stiže, novoj godini, novim ciklusima 2013. E sad tek idu muke, zato što već u subotu ih očekuju pripreme reprezentacije za vikend koje se plaćaju, pa u januaru imaju ponovo pripreme reprezentacije koje se plaćaju, pa imaju kontrolne turnire međunarodne koji se plaćaju. I u februaru ide prvenstvo Evrope u Turskoj, ja mislim Kerim grad da se zove, to je grad u Aziji, gde bit će po takmičaru preko 1000 eura koštaće aranžman. Ja se nadam da će sva tri takmičara izboriti da odu na to prvenstvo Evrope kao prvaci države i vidjet ćemo, ovo je za ovu godinu kruna, a već sljedeće, već od nove godine veliki problemi su pred nama, finansijski pre svega, pa ćemo vidjeti. Nadamo se da će klub izaći iz finansijskih nedaća i da će mladenovački takmičari i predstavnici Protosa uspjeti i na ovim velikim prvenstvima i turnirima da stignu do odličja.